والذين آمنوا أشد حبا لله يحبهم ويحبونه. A oni koji vjeruju, oni Allaha više vole. Ko je ovdje posvjedočio da vjernici vole Allaha? Uzvišeni Allah. A kad uzvišeni Allah ti posvjedoči da ga voliš, onda je to iskreno ljubav. Jer čovjek ponekad misli da voli Allaha u stvari, može biti kod Allaha bezvrijedan i da ga Allah mrzi i prezire. Jer ga ne voli na propisan način. Pa kad uzvišeni Allah posvjedoči, je li tako, da njega robovi vole, e onda je to znači prava, to je iskrena ljubav. Yuhibbuhum, on njih voli, o yuhibbune, o oni njega vole. Pa je Allahova ljubav bila prije šta? Prije njihove ljubavi. Pa prvo Allah zavoli tebe i onda zbog te ljubavi Allahove milosti njegove prema tebi, ti zavoliš njega. To je Allahov dar prema tebi. Ovo je sve nekad ranije govorili, govorit ćemo ovome u suri Ali Imran. Govorit ćemo još o ljubavi roba stvoritelja Azza wa Džel.